Crne brojke i tragični bilansi sve su češći na crnogorskim drumovima. Iz uprave policije često čujemo apele na sve vozače da odgovornim ponašanjem i strpljivom vožnjom doprinesu svojoj ukupnoj bezbjednosti u saobraćaju i smanjenju broja nezgoda sa najtežim posljedicama. Da li apeli koji se upućuju daju konkretne rezultate ili bi ipak oštrija kaznena politika tome doprinijela, reći će nam naš gost Aleksandar Teretić, rukovodilac jedinice saobraćajne policije odeljenja bezbijednosti Nikšić. Aleksandar, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Dobro jutro. Evo da negdje prokomentarišemo, prosto malo strpljenja, nekad i nepažnje, i kako i pješaka, tako i vozača dovodi do povećanog broja saobraćajnih nezgoda. Mi iz mjeseca u mjesec, iz godine u godinu govorimo na ovu temu, ali da li se šta tu mijenja? Pa upravo ste, na ovu temu definitivno uvijek imamo razlog da govorimo. Što se tiče saobraćaja i generalno saobraćajnih nezgoda, u ljetnim periodima, u periodu turističke sezone imamo pojačanu frekvenciju saobraćaja na svim putevima, najviše na magistralnim putevima duž čitave države. Samim tim dolazi do većeg broja saobraćajnih nezgoda, iz većeg broja saobraćajnih nezgoda dolazi nezgoda sa, nažalost, najtežim posljedicama. Što se tiče kaznene politike, smatram da mogla bi biti još rigoroznija, ali dovoljno je rigorozno da se vozač koji se sankcioniše jednom, dva puta opameti generalno i shvati da je poštovanje zakona o bezbjednosti saobraćaja imperativno i da će svaki put u prilikom vršenja prekršaja biti sankcionisan. Koliko imamo registrovanih saobraćajnih nezgoda u avgustu mjesecu? Što se tiče teritorije nadležnosti odjeljenja bezbjednosti Nikšić i teritorije opštine Nikšić, tokom avgusta mjeseca imali smo 47 saobraćajnih nezgoda, u kojima je 5 lica zadobilo teške tjelesne povrede, 15 lica lakše tjelesne povrede i, nažalost, jedno lice je smrtno stradalo u saobraćajnim nezgodama. Eto, pomenuli ste i saobraćajnu politiku. Da li smatrate da ona dovoljno utiče na smanjenje saobraćajnih nezgoda? Šta statistika kaže? Pa, generalno, kroz kaznenu politiku, naravno da postoji dio gdje i kaznena politika utiče naravno na smanjenje saobraćajnih nezgoda. Opet kažem, ljetnim mjesecima veliki broj vozila na našim putevima i svakako da mora biti više saobraćajnih nezgoda. Imamo tu i naše državljane i strane državljane, goste koji opet, iako su u stranoj državi, vrše prekršaje i ne poštuju toliko zakon o bezbjednosti saobraćaja. I doprinose većem broju, eto, nažalost, ovih saobraćajnih nezgoda i nesreća. E sada, kada pitamo koji se propisi najčešće krše, da li je to prekoračenje brzine ili ipak vožnja pod dejstvom alkohola? Pa evo ćemo se osvrnuti opet, da kažemo, statističke podatke neke iz avgusta. Tokom avgusta izdato je 1464 prekršajna naloga i podnešeno 130 prijava, 43 lica su lišene slobode, dok su 82 vozača zatečena da upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola, a 6 vozača zatečena da upravlja vozilom pod dejstvom narkotika. Tako da imamo tu i... Ima svega. Svega. Imamo i vozače koje voze pod dejstvom alkohola, narkotika. Jedan od čestih prekršaja koji se najviše i kontroliše, da kažem, na magistralnim putevima je prekoračenje brzine, nepropisno obilaženje vozila, to je preticanje na punoj liniji, korištenje mobilnog telefona u užim gradskim jezgrima, nepropuštanje pješaka, to su, da kažem, neki najčešći prekršaj i prekršaj na koji se najčešće stavlja akcenat prilikom kontrole. Kako se vrsta kontrola saobraćajne policije u Nikšiću trenutno sprovodi? Pa pored, kako uprava policije, tako i odjeljenje bezbjednosti Nikšić, pored preventivnog rada, znači postoji i dio represivnog rada, pojačane kontrole saobraćaja, upravo se stavlja akcenat na te prekršaje koji se najčešće ponavljaju i prekršaje iz kojih proizilazi najteže posljedice prilikom saobraćajnih nezgoda. I imamo, znači, konstantno pojačane kontrole saobraćaja po tom pitanju.
E sad, navikli smo na vas i na neke akcije i tokom cijele godine, školsko zvono od 8 sati kreće nova školska godina, pretpostavljam da će i u ovoj školskoj godini biti nekih aktivnosti po školama. Pa tako, evo, sad dok nije bilo škole sa Pivanom Trebe se, i vi ste ispratili, naravno, organizovali smo i tu promotivnu kampanju Kad pijem ne vozim, to je bilo 16. po redu. Sad početkom školske godine, naravno, u saradnji nevladnim organizacijama s Alfa centrom, opet krećemo tu priču edukacije naših najmlađih sugrađana. Što se tiče samih vozača, opet bih i ovom prilikom iskoristio apel, znači da prilagode vožnju u zonama škole, prilagode brzinu, dosta je djece, svi se polako navikavamo opet na školu i kretanje u školu. Također bih pojasnio da sva djeca mlađa od 12 godina je obavezno da se voze na zadnjem sjedištu, dajde da kažem opet, to su neke stvari koje se tiču najviše škole i predškolskih ustanova. Ono što me Inter zanima, negdje pojas, da li se poštuje ta mjera? Trenutno se sprovodi na nivou čitave države, na nivou uprave policije, pojačana kontrola saobraćaja po pitanju korištenja sigurnosnog pojasa, kako vozača, tako i suvozača. Također, opet bih iskoristio apel, da uputim apel našim sugrađanima, da ne koriste samo vozači pojas, znači da je propisano da je vozač i suvozači koriste pojas, svi putnici u vozilu. Svi putnici u vozilu. Znači, kada govorimo o poštovanju pravila, da prokomentarišemo i taj termin saobraćajna, kultura saobraćaja, šta on sve podrazumijeva? Često ga vezujemo za te propise, to u stvari nije. Pa vidite, kultura saobraćaja ne možemo generalno vezivati za propise, zato što oni su obavezni. Oni su obavezni, poštovanje zakona o bezbjednosti saobraćaja je obavezno i ne možemo ga generalno vezati za propise. Samu kulturu saobraćaja možemo negdje da vežemo za neko strpljenje u saobraćaju, da sačekamo nekog, da pustimo nekog ako se uključuje iz poredne ulice, ako je gužva, kolone vozila, da ne izmišljamo neke stvari koje su nepotrebne, znači opet to možemo taj dio da vežemo za kulturu saobraćaja. Ali kao što ste rekli, što se tiče propisa, oni su obavezni za poštovanje svakako. Negdje da se osvrnemo i na učesnike u saobraćaju pješake. Kakvo je stanje u Nikšiću kada su pješaci u pitanju? Da li smo došli do tog nivoa da striktno se prelazi ulica na pješačkom prelazu kada je zeleno svjetlo za pješake, kaznena politika, koliko imamo tu tih prekršaja? Pa što se tiče generalno pješaka u Nikšiću, da kažem, po meni je na jednom zadovoljavajućem nivou, poštuje se i prelazak naravno na zeleno svjetlo, na crveno svjetlo u raskrsnicama, također duž bulevara Vuka Mićunovića smo dobili tu zaštitnu ogradu koja svakako u velikoj mjeri doprinosi samo bezbjednosti pješaka i da kažemo negdje i tjera pješake da koriste isključivo se pješačke prelaze za prelazak. Nismo imali tokom 2024. godine nekih težih saobraćajnih nezgoda što se tiče i naravno i stradalih pješaka na teritoriji opštine Nikšić. To negdje često čujemo apele nadležnih institucija o sigurnosti u saobraćaju, vi ste aktivni i po tom pitanju informišete one najmlađe pa do najstarije. Koliko nam je važno to preventivno informisanje o saobraćajnoj kulturi? Pa svakako, opet kroz kampanje različite aktivnosti preventivno djelujemo, upozoravamo vozača, objašnjavamo i do kakvih posljedica može doći. Ali opet jedan, pored svog preventivnog rada, generalno kod nas takav smo vjerovatni mentalitet, sve da represivni bi opet jedino donosi rezultate neke da bi se generalno poboljšala bezbjednost saobraćaja na Crnoj Gori. Evo, ja mislim da bi bilo to što se tiče ove priče. Sjajan moment, zaista na sam početku školske godine, da negdje slušaju naši gledalci što oni najmlađi koji kreću jutro s školu pa do roditelja i svih učesnika u saobraćaju da zaista vode računa o ovakvim stvarima. Tako je. Hvala vam puno na ovim informacijama. Hvala vam.